Održana izborna skupština 16. decembra ove godine, to je izveštaj, usvojili smo izveštaj o radu 4 godine prošle, zatim smo doneli plan za narednu godinu i izabrali rukovodstvo. Za predsjednika je izabran Jovo Baroševčić, za predsjednika autonomne pokrajine Vojvodine Subnora, a za zamenika izabran je Dragoljub Đorđević i predsjednik inače naše organizacije Subna Vršac, a za potpredsjednika izabran je Dragica Kovačević, inače predsjednica Subnora Inđija, i Predrag Mukmirović, isto tako je za potpredsjednika opštine Ruma. Inače, sednici je prisustvovao i predsjednik Subnora Srbije, general Vidoslav Kovačević, sa svojim saradnicima, tako da smo izabrali novo predsjedništvo od 15 članova, opštinski odbor i skupštinu. Usvojili smo naše izveštaje za naredni period, isto tako usvojili smo pregled obeležavanja za 2022. godinu svih naših ovih, da kažem, značajnih datuma koje obeležavamo godišnje.